ostale odnosno zbrinjava sad na kraju smo trećeg kvartala, imamo neke rane procene za ovaj period i u 2013. godinu ulazimo sa jako lošim trendovima. Nekako početak dekade 2011. godine postavili smo nove ciljeve za mnoge stvarima, pa sam ja nekako negde postavio parametre sa kojima može da se ide napred što se srpskog IT-a tiče, a i njegovog uticaja na ekonomiju, to smo videli sa prethodnom dijagramom. I tada je rečeno, ukoliko srpska IT ulaganja ne budu duplirana u narednom petogodišnjem planu, periodu srpska ekonomija i društvo ulaze u još dublju krizu. Za to dupliranje za period 2011. i 2015. godine bila je potrebna godišnja stopa rasta od 15%, odnosno prosečna godišnja stopa rasta od 15% u tom periodu. A da bi se nadoknadilo propušteno u prethodnom periodu, potrebno je udvostručavanje IT ulaganja u periodu 2011. i 2015. što je zahtevalo prosečnu godišnju stopu rasta od 25%. To izgleda ovako fantastično, nekako visoko za sve tradicionalne oblasti, međutim to se pokazuje da može biti pogotovo na istim osnovnice kao što imala Srbija. I ako se vratimo na prethodni dijagram, pomere Srbije sa ove radne tačke, na primjer poziciju Hrvatske koja je tu negdje na 10.000 evra i oko 200 evra po glavi stanovnika, je specijalisti zadatak dvocifrenog rasta srpskog IT-a. Znači, da bi napravili pomak sa sadašnje tačke na poziciju Hrvatske, potrebne su godišnje stope dvocifrenog rasta i skromna pozicija, uslovno rečeno, na celom ovom